širom naše zemlje delimično oblačno vreme, trenutno u Somboru 17 stepeni, Zaječaru 20, Kruševcu 18, koliko je i u Beogradu. Do kraja dana promenljivo oblačno, uz najvišu dnevnu temperaturu od 18 do 22 stepena. Na radiju, Radio S aplikaciji ili online, slušaj S-a. Najnovije vesti nam donosi koleginica Neda. Država planira uvođenje brzih testova na antitela za građane koji žele da provere da li su imali koronavirus. To je izjavila premijerka Brnabić i navela da bi cena takvog testa bila oko 1000 ili 1200 dinara. Sa smanjenjem broja novoobolelih zatvaraju se i COVID bolnice. Danas se u sistem vrati dva naša velika zdravstvena centar u Nišu i Institut za ortopediju na Banjici u Beogradu. Direktor instituta Zoran Bačarević kaže da će biti primljeni hitni i onkološki pacijenti. Šest punih nedelja mi smo radili ortopediju, elektivne operacije, pre svega pacijente sa liste čekanja veštačkih pregleda.